možemo mi potencirati razlike koje evidentno postoje između nas u pogledima i određenim stajalištima. Ali mi smo se opredijelili da te razlike ostavimo po strani, da se fokusiramo na ono oko čega se možemo dogovoriti, da pokušamo vratiti nadu građanima ove zemlje. Fokusirajući se na razlike, kopajući svak sebi rove, gradajući barikade između nas, ljudi iz Bosne i Hercegovine odlaze iz svih dijelova Bosne i Hercegovine. Sad, naše opredjeljenje je da sarađujemo, da oko onoga oko čega se možemo dogovoriti, dogovaramo, da radimo. U našem sporazumu, vidjet ćete i sami, nema nikakvih tajni, radili smo zaista u jednoj izuzetno korektnoj, kvalitetnoj atmosferi i sadrži sve ono o čemu smo danima pričali, sadrži priču evropskih integracija, dakle, atlantske smo, evo, objasnio je predsjednik Dodik, da oko toga imamo različito mišljenja, što nije nikakva tajna, oko ispunjavanja uslova na evropskom putu Bosne i Hercegovine, oko vladavine prava i pravne države, oko socioekonomskih mjera, dakle, stvari koje trebaju ovim građanima i siguran sam da će nakon formiranja vijeća ministara osjetiti neku drugu atmosferu, osjetiti saradnju, osjetiti to da radimo na ekonomskim mjerama, na investicijama. Bezbroj je pitanja oko toga, bilo bismo spremni zaista da damo sve od sebe, da stvorimo pretpostavke, da se u sklopu i u skladu sa Ustavom Bosne i Hercegovine, sa zakonima Bosne i Hercegovine otvore investicije, valjda ovim ljudima ovdje treba konačno vratiti nadu, a ne da odlaze iz ove zemlje. Ponavljam, mi smo se opredijelili da radimo na saradnji, na sporazumu, na pružanju ruke, na dogovaranju umjesto potenciranju razlika i svađa.